Od kada je malom Bakiru Isoviću iz Sjenice u Užicu dijagnostikovana cerebralna paraliza, članovi njegove porodice, a posebno njegov otac Ernest, stalno obilaze lekare i prikupljaju novčana sredstva kojim bi platili razne intervencije lekara. Humanitarne akcije po riječima oca malog Bakira bude nadu da će se zdravstveno stanje njihovog dječaka postepeno poboljšavati, dok je plemenita gesta predstavnika očne bolnice u Skoplju, odnosno predstavničke kancelarije u Novom Pazaru, jako obradovala sve članove. Malom Bakiru omogućen je besplatan pregled i besplatno liječenje u ovoj bolnici. Jer to su vrhunski evropski oftalmolozi, tu su makedonski, tu su turski oftalmolozi koji stvarno prime i odrade. Evo ga, on je presjećan, evo. Radio je i na 5 mjesta je bio na pregled, ali evo gledate kako je presjećan. Ništa nema da plače, nema ništa. To rijetko gdje može se vidjeti. Bizi umutandır da gözle ilgili problemlerini. Ohrabrilo nas je kada smo primijetili da očima prati pokrete ruke. Uvidjeli smo da možemo koristiti našu savremenu tehnologiju da pomognemo Bakiru i riješimo njegov problem. U dogovoru sa porodicom ustanovili smo da posle liječenja cerebralne paralize oni ponovo posjete našu bolnicu i tada ćemo, nadam se, u potpunosti riješiti problem sa vidom koji ima mali Bakir. Naravno, problemi sa nervnim sistemom su veliki i direktno utiču na vid. Tako je rješenje tih problema od presudne važnosti za Bakirovo zdravlje. Sve ostalo je u mojoj nadležnosti i nadam se da ćemo u najskorije vrijeme uspjeti da mu odredimo operaciju zahvaljujući kojoj će Bakir moći da vodi normalan život. I nakon 5 pregleda mali Bakir je presrećan, a roditelji zadovoljni uslugom. I nije koliko što možemo, koliko kapacitet ni podržava. Mi pomažemo ljude i prijatelje iz svih država Balkana, dakle ne samo iz Sandžaka i Skoplja, već iz Albanije, Bugarske i Bosne. Nikad pacijente ne gledamo kroz novac i nije nam cilj samo da zaradimo, već nam je prvi cilj zdravlje pacijenta. Oftalmolozi i lekari u Evropskoj očnoj bolnici kažu da će pružiti sve neophodne preglede i lekarske intervencije kako bi poboljšali zdravstveno stanje malog Bakira, a time i olakšali borbu porodice Isović koja se trudi da život svom sinu učini lepšim i boljim. Thank you.